Otkrivenje Jovanovo, 10. glava. Anđeo sa knjižicom. I videh drugog jakog anđela kako silazi sa neba, obučena oblakom, i duga beše na njegovoj glavi, a lice njegovo beše kao sunce i njegove noge kao vatreni stupovi. I imaše u svojoj ruci otvorenu knjižicu. I stavi svoju desnu nogu na more, a levo na zemlju, te povika veoma glasno, kao lav kad riče. A kad povika, progovoriše 7 gromova svojim glasovima. I kad progovoriše 7 gromova, nameravao sam da pišem. Tada čuh glas sa neba koji govoraše: zapečati što rekoše 7 gromova, i to ne piši. I anđeo koga vide gde stoji na moru i na zemlji, podiže svoju desnu ruku prema nebu i zakle se onim što živi u sve vekove, koji je stvorio nebo i što je na njemu, i zemlju i što je na njoj, i more i što je u njemu, da vremena neće biti više, nego će se u dane glasa 7. anđela, kad on bude zatrubio, svršiti tajna Božija, kao što je objavio svojim služiteljima, prorocima. I glas koji čuh sa neba opet progovori sa mnom i reče: idi uzmi otvorenu knjižicu u ruci anđela koji stoji na moru i na zemlji. I odoh anđelu i rekoh mu da mi da knjižicu. I reče mi: uzmi i pojedi je, i zagorčat će ti stomak, ali ustima tvojim bit će slatka kao med. I uzeh knjižicu iz anđelove ruke i pojedoh je, i beše u mojim ustima slatka kao med. A kad je pojedoh, zagorča mi stomak. I rekoše mi: treba ponovo da prorokuješ o mnogim narodima, narodnostima i carevima.